Lokalna samouprava izdvaja značajna sredstva za dom zdravlja, pošto lokalna samouprava osnivač doma zdravlja i ima ingerenciju da se stara o domu zdravlja. To podrazumeva da dom zdravlja ima adekvatnu medicinsku i nemedicinsku opremu i da ima objekte koji su infrastrukturno dobro opremljeni. Prošle godine smo iz budžeta za 2016. godinu je planirano 7 miliona dinara, toliko je izdvojeno, a ove godine 2017. smo za 2 miliona, za 3 miliona dinara povećali izdvajanje za zdravstvo, pa jedna od značajnih medicinskih oprema koja je nabavljena, to je ultrazvučni, najmoderniji ultrazvučni aparat za ginekološki pregled trudnice. Taj aparat je već stavljen u funkciju. Što se tiče budžeta za sledeću godinu, budžet za sledeću godinu biće isti kao i 2017. godine, iznosiće 10 miliona dinara. I tu je takođe predviđeno da prema programu Doma zdravlja lokalna samouprava izdvoji određena sredstva za nabavku medicinske i nemedicinske opreme. Samo da kažem da je planirano budžetom za sledeću godinu nabavka džamper vozila sa medicinskom opremom za hitnu pomoć. Nedavno je hitna pomoć slavila svoj jubilej 35 godina rada. I da kažem da ta služba vrlo dobro radi, pruža neposrednu pomoć našim najugroženijim stanovništvu na terenu, ali radi pod jednim objektivno teškim okolnostima, a to su da je grad Pirot, odnosno opština Pirot, treća po veličini opština u Srbiji, da ima 240 km putne mreže i 88 naselja, sela i zaseoka. Zato smo i planirali nabavku tog sanitetskog vozila kako bi unapredili zdravstvenu zaštitu i lokalnog stanovništva i kako bi naše lokalno stanovništvo neposredno na terenu dobilo adekvatnu i brzu zdravstvenu pomoć. Takođe, u planu za sledeću budžetsku godinu je da se izradi projekat izgradnje zgrade hitne pomoći. Znamo da je sada zgrada hitne pomoći neuslovna, zato što arhitektonski pristupi nisu adekvatni. Zbog toga ćemo da odvojimo novac u budžetu za izgradnju projektne dokumentacije i u narednom periodu vidjet ćemo da nađemo adekvatno zemljište koje je u vlasništvu grada Pirota i koja ima adekvatne pristupne saobraćajnice. Izgradnja zgrade hitne pomoći je naš srednjoročni plan i ja se nadam da će u narednim godinama da li mi kroz izdvajanje, kroz budžet ili preko ministarstva ili preko projekata prekogranične saradnje obezbediti novac za izgradnju hitne pomoći zgrade koja bi bila funkcionalno upotrebljiva da ljudi mogu lako njoj pristupiti, a takođe i doktori i tehničari medicinski da mogu lako iz nje izaći i da što pre dođe do svojih korisnika, odnosno pacijenata na terenu. Što se tiče zdravstva, od prošle godine je krenula inicijativa stipendiranja deficitarnih volonterskih specijalizacija. Znamo da je slika u zdravstvu što se tiče u Srbiji uopšte tog specijalističkog stručnog kadra vrlo, vrlo teška. Postoje restrikcije iz Ministarstva zdravlja i na snazi je zabrana zapošljavanja, pa to komplikuje situaciju tog specijalističkog kadra. Zato smo mi krenuli, identifikovali taj problem i sa direktorima zdravstvenih ustanova u našem gradu, sa direktorom opšte bolnice i direktorom Doma zdravlja, identifikovali taj problem i prema projekciji odlaska lekara u penziju dodelili specijalizacije. Prošle godine smo raspisali 5 specijalizacija i ti lekari koji su na specijalizaciji će biti na drugoj godini, a ove godine smo ponovo raspisali 5 specijalizacija, odabrano je petoro najboljih lekara sa Nacionalne službe za zapošljavanje.
odabrali smo, definisali smo da su značajne specijalizacije, ponovno naglašavam prema projekciji odraska lekaru u penziju, dve iz ginekologije, jedna iz pedijatrije, jedna iz oftalmologije i jedna iz patologije. Tako da ćemo od ove godine, novembra mjeseca, imati 10 naših lekara sa naše lokalne samouprave koji će završavati specijalističke studije, a za 3-4 godine upotpuniti i poboljšati kadrovsku strukturu tog specijalističkog kadra. I mi smo to uradili iz više razloga. Prvo da bi pomogli tim nezapošljenim ljudima koji su se iscrpili financijski studirajući 6 godina medicinu, da smanjimo nezapošljenost tih ljudi i da im omogućimo da rade. I najvažnije od svega toga je mi kao lokalna samouprava gledamo da unapredimo zdravstvenu zaštitu svog stanovništva, tako da će naše stanovništvo imati taj kvalitetni specijalistički kadar, odnosno ljude koji će na adekvatni način da ih pregledavaju. To, ovaj, mi...